Građani Republike Srpske moraju voditi računa o tome kome daju svoj glas 12. oktobra. Ne sumnjamo u jedinstvo građana Republike Srpske i njihovu potvrdu da će Savez nezavisnih socijaldemokrata ponovo pobijediti na predstojećim izborima, poručuje nosilac liste ove stranke za parlament Bosne i Hercegovine Miroslav Milovanović na predizbornom skupu održanom u mjesnoj zajednici Međaši. Građani biraju između onih koji su do 2006. godine prenijeli niz nadležnosti sa nivoa Republike Srpske, nadležnosti koje su Dejtonskim sporazumom bile u nadležnosti Republike Srpske, prenijeli su na nivo Bosne i Hercegovine. Moramo glasati protiv onih koji su potpisali da se u Srebrenici desio genocid, što je uradio gospodin Čavić, a danas se i on i gospodin Ivanić, koji je ključni faktor bio u prenosu nadležnosti sa nivoa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine, građanima Republike Srpske nude kao neka alternativa. Republika Srpska, ja sam siguran da to je radila i u mnogim drugim trenucima kada je bila u problemu, Republika Srpska i građani njeni su bili jedinstveni i ovoga puta će potvrditi svoj glas Savezu nezavisnih socijaldemokrata kao i našim kandidatima za najviše funkcije, a to su predsjednik Dodik za predsjednika Republike Srpske, a Željka Cvijanović za srpskog člana predsjedništva. I zaista smo zadovoljni sa svim onim što smo i čuli i što smo poručili našim mještanima u Međašima. Oni su razumijeli poruku Saveza nezavisnih socijaldemokrata, jer ta je poruka iskrena, poruka koja govori da Savez nezavisnih socijaldemokrata ima iza sebe djela, a ne prazne riječi. Naravno, naši mještani u Međašima i u Semberiji cijene što govori Savez nezavisnih socijaldemokrata, jer to je istina, a ne neistine kojima se služe naši politički protivnici. I evo, već nekoliko dana govore o neistinama, o izgradnji bolnice i o mnogim drugim projektima koje je vlada Republike Srpske uradila u Bijeljini. Mi vidimo da su mještani mnogih sela nezadovoljni što je lokalna zajednica uradila i zbog toga sam ubijeđen da će Semberija glasati za Savez nezavisnih socijaldemokrata. SNSD iza sebe ima djela, a ne prazne riječi, a tako će biti i nakon 12. oktobra, poručuju kandidati ove stranke.